A danas je u Sarajevu završeno potpisivanje peticije kojom će se izvršiti pritisak na vladu kantona Sarajevo da usvoji predlog kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja o referalnim cijenama lijekova, čime bi vlada uštedila preko 13 miliona konvertibilnih maraka. Prema riječima organizatora peticije Centra za promociju civilnog društva, sakupljeno je 2000 potpisa, iako je interes građana bio dosta veći. Cilj ove akcije nije bio da se skupi veliki broj potpisa. Evo, 2000 građana izražava svoju volju, odnosno želju, odnosno zahtjev kantonalnoj vladi da se uštedi ovi 13 miliona maraka koji će se usmjeriti na konkretne stvari. Ovim smo željeli i da građani ponovo steknu osjećaj vlasništva. Ovo su naše pare, ovo su pare građana. Ovi 13 miliona nisu 13 miliona koje će ministri izvaditi iz svojih džepova ili sa svojih kreditnih kartica. Peticiju je danas potpisao i direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo, koji vjeruje da bi usvajanjem prijedloga o referalnim cijenama lijekova vlada kantona Sarajevo uštedila preko 13 miliona maraka. Naravno da će se pridružiti ovoj akciji, jer ona znači za sve nas novac koji ćemo obezbijeti za bolju zdravstvenu zaštitu, za kapitalne objekte, i ja naravno želim da budem kao i drugi građani uz ovu akciju koja će donijeti puno boljih stvari za kanton Sarajevo. Prema procjeni kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja, ušteđenih 13 miliona maraka mogu biti utrošena na povećanje kvaliteta zdravstvenih usluga, nabavku potrebne medicinske opreme, proširenje esencijalne liste lijekova, ali i za pomoć oboljelim građanima Sarajeva.